uz moju bih, dalje je bliže. Osim što čeka zatvor, država čeka i vlast, a sve su prilike da formiranje vlasti čeka ishod Kongresa stranke demokratske akcije u septembru. Sigurno je dakle da predstoji vruća politička jesen, do raspleta na državnom nivou će se teško, odgovornost za krizu prebacuje se s jedne na drugu stranu. Struka i opozicija strogo pesimistični. Prije kongresa SDA u prvoj polovini septembra nije moguće formiranje vlasti, tvrdio je Čović. Ja mislim da će tada i SDA mnogo transparentnije početi govoriti o puno stvari, što će nas dovesti do toga da uspostavimo vijeće ministara odmah, jer smo sve preduvjete za vijeće ministara odradili. Znači li to da je SDA kriva za krizu koju imamo, pitao se Izetbegović. Kongres u tom kontekstu ništa ne mijenja, a tvrdi da je Čović taj koji kalkulira već 14 godina. Neizvodivi uslovi HDZ-a po pitanju izbornog zakona i protuzakoniti SNSD-a o diktatu entiteta nad državom nisu zadaća za SDA. Ovaj put ćemo čekati njih, neka ponudi. I dalje će se zakuhavati, kažu analitičari. Postojale su neke špekulacije da je SDA u stvari odgodio svoj kongres stranke koji je trebao biti u maju, pa su ga odgodili do septembra, jer možda da bi popravio mogućnosti i šanse Izetbegovića da pobjedi, jer tada ništa nije bilo formirano. Nadajući se da će do septembra biti formirana vlast, da će on ići sa boljim kartama u formiranje vlasti. I upravo na to je igrao Čović, da kaže da ne želi da mu izađe u susret, već da da veću priliku njegovim konkurentima, mada čisto sumnjam da će se neko usuditi da se suprotstavi Izetbegoviću. Opozicija oprezna. Ne tvrde da je SDA stranka koja prije svega stavlja neke unutrašnje razdore u prvi plan na uštrb države i formiranja državne vlasti. Više bih rekla da je to jedno odgađanje i jedno prebacivanje lopte na koje smo inače navikli u ranijem periodu. Ostatak opozicije od Kongresa zelenih ne očekuje ništa novo. Ista matrica 30 godina nam nude, pričaju bajke i ništa se neće desiti. I što bi se čekao Kongres SDA kad se ništa neće promijeniti? Međutim, ja sam zagovornik, ukoliko u naredni mjesec, dva ne dođe do formiranja vlasti, da se SDP maksimalno uključi u taj proces sa međunarodnom zajednicom. Vlast koju bi inače razvlačili u narednom periodu odlučio je pomutiti SDS, nagovještavajući novu većinu sa SDA i HDZ-om na državnom nivou. Vidjeli smo i u prethodnom mandatu Čović je izigrao Dodika i ostavio ga u opoziciji, ne znam zašto se to ne bi ponovilo. Na državnom nivou čak odgovara situacija da ostane ova vlast, zaključuje Marić, jer će doći onda SNSD kadrovi koji su poznati po blokadama i opstruiranju svih reformskih procesa.